Mreža ekoloških organizacija je alat kojim se unapređuje kvalitet rada samih organizacija, a tada se znatno brže i lakše dolazi do rešavanja problema u sferi ekologije i zaštite životne sredine, kaže za televiziju Pirot predsjednik Udruženja za ekologiju i zaštitu životne sredine GEA Aleksandar Vidanović. Rešenje u smislu da postoje organizacije koje su jednostavno male, a imaju dobre i zdrave ideje i postoje ozbiljne organizacije koje mogu istim pomoći. U mrežavanju možemo da rešimo neke stvari gde ne mora grad da bude iza nas, već organizacije kao pravna lica sama po sebi mogu da rešavaju te neke stvari. Na veliko zadovoljstvo to je ideja koja je počela i partnerstvu sa društvom Stara planina još pre dve godine. Ovo je nastavak, tako da ovog puta imamo i podršku grada. Mislimo da možemo da stavimo na noge već neku uslovno rečeno neformalnu instituciju koja će se baviti ovim problemima. Građani su prepoznali značaj postojanja organizacija civilnog društva. Portal Eko Alert okuplja sve organizacije sa ciljem objavljivanja primjera dobre prakse, ali i ekoloških problema. Da se kroz igru najbolje uči, govori i činjenica da je EkoSet stigao do velikog broja mališana i njihovih roditelja, gde se kroz igru uči o ekološkim temama. Društvene igre koje imaju ekološku tematiku, po principu ne ljuti se čoveče ili monopola, gde uz igru deca mogu u najradnijem detinstvu da steknu poimanje o nekim ekološkim stvarima, a da to ne bude nametnuto. Na jedno čak je bila više nego lepa i interesantna radionica gdje su se osnovci čak i takmičili između sebe, pa je dobilo i taj takmičarski karakter što je bilo lepo videti pored samog interesovanja i takmičarski duh u rešavanju ekoloških problema iz samog ekoseta. Udruženje GEA i ove godine realizovat će javne radove u saradnji sa gradom Pirotom i Nacionalnom službom za zapošljavanje. Biće angažovano sedam radnika na uređenju seoskih sredina. Vidanović najavljuje i pokretanje socijalno-ekološke usluge i deveti Ecofest.